Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Ovo je treća radionica u nizu radionica koje su posvećene uvođenju geografskog informacionog sistema u vodovod Bjelopolje, okviru projekta uvođenja geografskog informacionog sistema u vodovod Bjelopolje. Projekat financira Evropska unija kroz programe prekogranične saradnje i to je program saradnje između Bjelopolja i Đakovice. Ovo je treća radionica, kao što sam rekao, u nizu i nakon nje će zaposleni u Bjelopolju biti u potpunosti u prilici da implementiraju i samostalno rade na koriste geografske informacione sisteme. Ideja projekta je da se unapredi rad vodovoda, da se optimizuju radovi u vodovodu i da jednostavno ljudi u vodovodu postanu produktivniji i da resurse, prirodne resurse vode se bolje koriste i iskorišćavaju nego što je sad.